slušaoci i pratioci. Dobrodošli u Vremeplov. Dogodilo se na današnji dan 6. marta. 1836. Meksikanci pod komandom generala Antonio Lopeza de Santa Anne su zauzeli tvrđavu Alamo u Teksasu. 1882. Kneževina Srbija podignuta u rang kraljevine, a njen knez Milan Obrenović proglašen za prvog kralja Srbije modernog doba. 1912. Italijanska vojska je prva upotrebila vazduhoplove u borbi, pošto su dva cepelina bombardovala turske vojnike u logorima u Janzuru. 1941. Krunski savjet Kraljevine Jugoslavije u Drugom svetskom ratu doneo odluku da Jugoslavija pristupi trojnom paktu pod uslovom da joj Nemačka i Italija garantuju nepovredivost teritorije. 1946. Francuska priznala Vijetnam kao autonomnu državu u okviru Indo-Kineske federacije. 1957. Bivše britanske kolonije Zlatna obala i Togoland ujedinjene su u državu pod nazivom Gana, koja je stekla nezavisnost u okviru Commonwealtha, čime je počeo talas dekolonizacije u Africi. 2003. u udesu alžirskog putničkog aviona Air Alžir, odmah po poletanju sa aerodroma Taman Rasset, poginule su 102 osobe.